U poslednjim izveštajima sa fronta priča se o značajnom napredovanju ruskih snaga u oblasti oko Bogdanovke. Specifično spomenuto je zauzimanje objekta poznatog pod nazivom Azil, iako detalji o lokaciji te zgrade ostaju nepoznati. Analitičari ukazuju na moguću liniju fronta koja se formira kod prvih zgrada na severu sela. Bogdanovka je geostrateški značajna tačka u ovom regionu, što objašnjava zašto je njeno osvajanje ključni moment u tekućem sukobu. Ovo napredovanje moglo bi značajno uticati na dalji sukob u ovom delu fronta. A za ovo uključenje izdvajamo još da ukrajinski vojni korespondenti javljaju da je uništena ruska avijacijska baza Saki na Krimu. Kako se navodi, bombardovanje se desilo sinoć. Objavljeni su snimci za koje se tvrdi da su autentični, a neke od njih možete naći u opisu ovog videa.